Jer je Allah poslanik nagovijestio, kaže, pred vama o ashabi su dani u kojima će biti potrebno sabura. A strpljenje u tim danima je, kaže, kao nošenje žeravici. I pazite, koje je poređenje? Žeravica. Najlakše je žeravicu baciti. I ona se ugasi. Žeravicu treba držati da ostane, da svijetli, a prži. E tako danas din. Kada ga držiš, prži. Ja sad evo hodam po čaši, kad naiđu one, pa ne reknem kakve su, niko u njih ne gleda. Ili ako pogledaju, oblizivaju se ko vukovi. Ali kad ja naiđem sa hanumom, bu, šta li ovo? Babaroga. Znači, prži. I ja volim da budem normalan, nisam da se za mnom ljudi ne okreću. Uđeš u avion, moraš ponijeti čoveče pampers dijetu u rusaku. Odmah si gledaj koliki je rusak, je li u njemu 3 kile eksploziva ili 6. Koliko će aviona odletit kad rokni? Habibi, ja sam normalan insan, musliman, kad vodam, Allaha mi svevišnjeg, pazim da mrava ne zgazim. Allaha mi, kad vidim mrava i ako mogu da ga zaobiđem, zaobiđem ga. Živim u vremenu, kao nikada do sada historijski, da su uspjeli mediji i oni koji u tu stranu pušu, da ljudima istinu prikažu neistinom, a neistinu istinom. Jeste li ikada čuli, a ja jesam puno puta, koliko je roditelja koji se bune kada njihova čerka hoće da nosi mahramu. Roditelj se buni. Uvijek historijski je bio ponos da u nekoj familiji ima bula, da je pokrivena. Sada je belaj ako ima u toj kući pokrivena i prvi koji joj prijeti da će joj skinuti mahramu je njen babo. Babo, Allah te uputio, gdje ti je mozak? Gdje ti je, ili kaže on još musliman. Koji musliman bolan? Taj islam obisi mačku, ore, pigne ga nosa po vaščaši 16 dana. Musliman kaže čerci, ne smiješ nosit mahramu. Allah ti svevišnji, koji je to islam? Ali zato što njega bombarduju, neprestano ga bombarduju, ako se pokrije, to ti je habibi vehabika. I on siroma. A ovo, da ide svaku noć u diskoteku sa momkom, to je civilizacija. Da nosi minić koji je 6 cenata najduži, imate se kraće opcije. To ništa. To je ekstra. Vanbračno dijete, sad, vjerujte, znači sad normalna stvar, djevojka se udaje pred njom stomak ovoliki. Rodila dijete za mjesec dana, sad to su turbo djeca, habibi, to koji inkubator? To se proizvodi za mjesec dana dijete. Prija jedna uda se, pa 4 godine čeka dijete. Sad, habibi, ko jaje, sam staviš počku, hop, ispada. Idemo. Ženeće, udala se, stomak pred njom do zubi, što narod kaže. E, ta nije problematična. Ne. Droga. Sam kaže, nek nije na njim težim krokodili i ostalo. Ovo je lakše. A bivima nema veze, ba. Ništa nije problem. Ali pokrivena. Ode u vehabije. Pustio bradu. Pošao klanjat. Pošao Bog. Pošao Allaha obožavat. To je belaj. Odakle je to došlo? Mislite samo po sebi? Nije. Nije. I zato kažem, to je smutnja, to je fitna, to je iskušenje gdje se mnogima teško snaći. Neko što bi krenuo pravim putem, treba sutra biti spreman trpiti linč. Nisu ljudi spremni na to svi.